Malo je verovatno da će Zapad dobiti bilo kakve osjetljive podatke o Rusiji od generalnog direktora Telegrama Pavela Durova, koga su francuske vlasti uhapsile prošle nedelje, kaže Sergej Nariškin, šef spoljne obaveštene službe. Upitano u intervju za TAS utorak, da li je Moskva zabrinuta zbog toga što Durov predaje bilo kakve tajne Zapadu, ruski šef špijuna je odbacio tu ideju. Stvarno se nadam da on to neće dozvoliti, rekao je Nariškin. Generalni direktor Telegrama uhapšen je na parijskom aerodromu nakon što je u subotu stigao privatnim avionom iz Azerbejdžana. Telegram je odbacio potencijalne optužbe, rekavši da je apsurdno tvrditi da su platforma ili njen vlasnik odgovorni za zloupotrebu te platforme. U međuvremenu, brojni lideri javnog mnjenja širom sveta protumačili su uhapšenje kao gušenje slobode govora, uz spekulacije da iza pritvaranja na kraju stoje Sjedinjene Američke Države. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov sugerisao je da hapšenje je izvršeno očigledno po nečijem savetu, dodajući da se ljudi koji stoje iza toj odluke nadaju da će se dočepati kodova za šifrovanje Telegrama. Francuske akcije su dokazale da je Telegram zaista otporna i popularna mreža, tvrdi on. U međuvremenu potparol Kremlja Dmitri Peskov odbacio je kao potpunu glupost ideju da će korisnici Telegrama morati da izbrišu svoje poruke na platformi nakon hapšenja Durova, dodajući da visoki zvaničnici ruske vlade ne koriste mrežu u radne svrhe. Francuski predsjednik Emmanuel Macron je insistirao da hapšenje Durova ni na koji način nije politička odluka, napominjući da njegova zemlja ostaje privržena principu slobode govora. Međutim, Peskov je sugerisao da bi istraga ipak mogla da postane politička. Prenosi portal informer.rs.